Pozdrav svima. U ovom videu radimo zadatak za šesti razred osnovne škole. U pitanju je trougao. Izračunaj sve uglove jednakokrakog trougla ako je zbir ugla na osnovici i ugla na vrhu 164 stepeni. Ja ovde već imam nacrtanu skicu, odnosno sliku tog jednakokrakog trougla. Dakle, kod jednakokrakog trougla imamo osnovicu A, i imamo krake koje obeležavamo sa B, s obzirom da su to jednake dužine. Uglovi na osnovici su jednaki, pa ih obeležavamo sa alfa i imamo treći ugao gamma, dakle koji se razlikuje od ova dva ugla. Nama je u zadatku poznato, dakle, zbir ugla na osnovici, što je alfa, i ugla na vrhu, što je gamma. Dakle, imamo da je alfa plus gamma jednako 164 stepeni. Da bismo ovo izračunali, moramo prvo da izračunamo zbir svih uglova u trouglu. Mi znamo da je alfa plus alfa u ovom slučaju plus gamma jednako 180 stepeni. Dakle, znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180 stepeni. Mi imamo da je alfa plus gamma 164. Dakle, imat ćemo da je alfa plus, dakle, zbir ova dva ugla je 164, pa ću umjesto njih da pišem 164 stepeni, je jednako 180 stepeni. I odavde mogu da dobijem koliko iznosi alfa. Alfa iznosi 180 minus 164, odnosno alfa će biti u ovom slučaju 16 stepeni. Dakle, imamo da je alfa 16. Sad, dakle, ovo je 16, ovo je 16, ostaje nam treći ugao u trouglu, njega možemo naći iz ovoga. Dakle, imamo da je odavde gamma jednako 164 minus alfa. Odnosno, gamma će biti jednaka 164 minus 16, odnosno imamo 14 minus 6 je 8, 5 minus 1 je 4, dakle 148 stepeni nam iznosi gamma. Dakle, s obzirom da je alfa plus gamma 164, normalno da će gamma biti 164 minus alfa. I dobili smo sva tri ugla u trouglu, s obzirom da imamo dve alfe i gamma, dakle imamo sva tri ugla. To je to. Pozdrav!